hir, nesposobnost ili prikrivanje nepočinstava. Ćutanje administracije je jedan od gorućih problema tranzicionih društava na Balkanu. Građani, nevladin sektor, novinari, biznisi i čak političke grupacije suočene su sa neizdavanjem, nedonošenjem ili prosto ignorisanjem čitavog seta pravnih akata. Tako udaraju sistemski zid i sistematično postavljenu prepreku kako bi se, uprkos i protivno zakonima, od njih, a u ime svih nas, sakrile ključne informacije. Kako ćutanje administracije razara i onako labavu strukturu demokratije na ovim prostorima? Koliko nas sve to koči i u krajnjem košta? Saznaćemo u ovoj epizodi regionalnog istraživačkog magazina Robin Hood. Građani Bosne i Hercegovine, Srbije, Sjeverne Makedonije, Crne Gore i Kosova mogu nam pisati na office@nvo35mm.com ili preuzeti aplikaciju e-Robin sa dostupnih platformi. Nepotizam, nestručnost, nemar čest su opis situacije s administracijom na ovim podnebljima. Nažalost, Severna Makedonija je jedna od balkanskih zemalja koja nije uspjela da zaobiđe ovaj problem. Слободан Трендов и Драги Ничевски не се познаваат меѓу нив, но ги спојува истото лошо искуство кое го имале со администрацијата. Слободан ја изгуби мајка му заради несоодветната интервенција на брзата помош, додека Драги имотот заради комшијата вработен во управата за јавни приходи. Комната ног, мајка ми доживеа анафилактичен шок со гушење, на кое беше повикана брзата помош, која дојде прилично брзо на повикот, бидејќи беше кажано зашто треба да дојде. Дури ја имаа слушнато мајка ми. Меѓутоа си дојдоа неподготвени. Си дојдоа како на гости. Значи не донесоа носилка, не донесоа основни дефибрилатор, боца кислород, амбу во најмала рака, не администрираше адреналин, се сомневаме дека не администрирала доволно урбазон, она тврди дека администрирала урбазон и синопен, меѓутоа знаеме дека доколку не реагира пациентот, тоа се повторува. Несоодветно беше транспортирана, бараа да викнеме комшија, да транспортираме во КЕБЕ. Имавме немил настан со лифтот, пошто многу луѓе влеговме во лифтот, лифтот пропадна. И кога излеговме од лифтот, тука заврши приказната. И животот на мајка ми. И од судска медицина ги добивме известување како фамилија што всушност се случило и свативме дека мајка ми е оставена да се угуши, без некои други коморбидети претходно. Од 38 година го поседувал дедо ми во фактичката состојба како што беше се до 2008 година, кога соседот на 16.3.2008 година во моје отсуство во градот Скопје, сопругата ми е од Струга, јас бев во Струга, тој ја руши сопствената изградена ограда, која имаше добиено со договор на поклон од неговиот родител, спроведена во катастарот, тогаш во катастарот за земјиште, во 75-та уште година, во 1978 ја гради оградата помеѓу мене и него, бетонско цокле од 50 сантими, железна конструкција. И од 2008 година до ден денеска се борам да си ја вратам сопственоста назад. Судбината на Слободан и Драги ја делат многу граѓани на Северна Македонија. Наместо сервис, администрацијата станала кошмар за нив. Нејзината неефикасност дополнително им ја зголемила маката. Нивната голгота од неработењето на корумпираната администрација е голема. Уште самата вечер кога се случи случката, јас кажав дека другиот ден ќе дадам изјава во полиција, ќе си дојдам да си дадам изјава. Ми рекоа дека морам да потпишам некој документ кој не го видов вечерта, ниту бев во состојба да го видам. Меѓутоа јас сум потпишал изјава која докторката и сестрата и возачот си ја напишале дури и во мое име, кој подоцна ја установив од кога земав полициска белешка, во која стои и таа изјава и мојата изјава што е спротивна на таа што сум ја дал наредниот ден во полиција. Обвинител долго време не се јавуваше,
додека ние веќе бевме пуштиле представки и во брзата помош за случајниот настан, и во ДСЗИ, и во лекарска комора. За жал, од брзата помош до ден денес немаме добиен одговор на представката. Добивме одговор од лекарска комора, која ни кажа дека не се надлежни, дека според нив докторката си постапила според некој си протокол, додека ДСЗИ установи дека има пропусти и побара Министерство за здравство да формира комисија која би го расчистила случајот. Ефикасната или употребливата државна администрација е еден од клучните предуслови за функционална демократија. Таа е клучна за модерните демократии, каде избраните политичари неретко се неискусни. Составена од професионални бюрократи, администрацијата ги поддржува избраните политичари да ги спроведуваат политиките кои биле легитимирани на директни избори. Овие бюрократи се клучниот елемент да ги направат демократиите ефикасни. Неодговарањето на администрацијата е проблем со кој секојдневно се соочуваат во Хелсиншкиот комитет за човекови права. На месечно ниво обработуваме околу 50 на предмети во кои постапуваме и писмено, иначе бројот на представки до нас е поголем. Ако можам во моментов да извадам некоја статистика за овој проблем, тоа би било дека 10 до 20% од случаите уствари проблемот е во молчење на администрацијата. Универзитетскиот професор Борче Давидковски вели дека молчењето на администрацијата си има и своја историја. Според него, тоа молчење значи одбивање на барањето за правда и спроведување на закони. Молчењето на администрацијата има и интересантен правен развој во Македонија. Од и по стариот закон за општа управна постапка, сојузниот, и по новиот од 2006, молчење на администрација значи одбивање на барањето. Значи неработењето на администрацијата значи да се одбие барањето. Во 2010 се направи измена на законот, кратко траеше од 2010 до 2015 до најновиот закон кој се донесе, каде што се кажа дека молчењето значи одобрување, а фактички требаше да поминат околу 120 дена да можеше и кривична одговорност да се бара на министерот, дисциплинска на службеното лице, и во секој случај пак се сведуваше на одбивање на барањето. И оштетените граѓани и невладините организации тврдат дека има доволно докази и материјал за многу неправилности и непостапување од страна на бюрократите. Но додаваат дека недостасува само едно нешто – некој обвинител да седне и да сработи нешто. Има извештај од судска медицина кој ние не можеме го земеме, пошто не сме, нели, тоа е на државно ниво, не оди според законот, таков случај не може да се тера по приватна тужба. Тоа е надлежност на државата. А они не постапуваат. Имаме исто така и наоди и мислења каде што навистина констатираат дека определен орган или државна институција ги повредила законските рокови што ги има на располагање за одлучување, но изостанува едноставно санкцијата. Глобите изостануваат кога определени службеници не постапуваат во законски рокови, а на граѓаните им е веќе нанесена штетата. Кога е во прашање ненавремено постапување на обвинителството, тука веќе може да настане штета и да застари одредено кривично дело. Одговорност за молчењето на администрацијата нема. Тие што не работат се штитат едни со други. За жал во нашава држава никој не одговара од највисоко место, од носителите на политичките функции, па и до тие на шалтер што работат, што треба да решават, така што пак граѓаните ќе си тапкаат во место. Василевски од Хелсиншки комитет вели дека земјата администрацијата се уште има рецидиви од минатото, додека професорот Давидковски вели дека граѓаните дури и не се третираат еднакво со државата. Ако вие како странка во спор пред суд промашите некој рок, вие ќе го изгубите спорот и ќе си платите трошоци. А кога институција ги руши роковите, кога не постапува навремено, во тој случај испаѓа дека одговорноста нема. И тоа е, значи, катастрофа за граѓани. Една анархија во начинот на однесувањето. И тука има причина зошто така работи. Прво има некомпетентни и нестручни лица кои што работат, кои што водат управна постапка.
лепачи на плакати ги ставиле, тој не знае да го реши предметот. Чека некој што ќе знае, па да ги реши. Едноставно не знаат. Примени со партиска книжка, не одговарат на старешината, они си одговарат на својот партиски лидер. Кривични дела по кои се гонат по службена должност, каде што обвинителството буквално не се знае со месеци што прави, секогаш е оправданието дека истрагата е во тек. Тука се добива впечаток дека ако веќе сте оштетен од некое кривично дело, подобро да е некое од помало значење за да може веднаш на суд да си поднесете приватна кривична тужба. Ако чекате вас да ве застапува тужител, обвинителство, тогаш оставени сте на милост и немилост на конкретниот обвинител што го работи предметот. Истоштени финансиски и уморни од неупотребливоста на администрацијата која ја плаќаат, граѓаните мечтаат за своите права. Тие продолжуваат да се надеваат дека правдата кога и да е ќе исплива на површината. И покрај тоа што имаше ургенција од Хелсиншкиот комитет до Министерството за здравство, до ден денес нема никаков одговор, ниту реакција за случајот. Ќе барам правдата назад и си го барам земјиштето назад. Си барам чист имотен лист да си имам, да можам утре на децата да им оставам состојба како што си била уште од 1938 година. Nepotizam i generalno zapošljavanje preko veze je nešto što smo na ovim prostorima poprilično navikli i više nas nekako ne iznenađuje. Međutim, kada pogledamo ovaj prilog, zaista shvatim da više nema vremena i više nemamo prostora da okrećemo glavu pred ovakvim problemima iz prostog razloga što ovakvo zapošljavanje ljudi na nestručnim mestima znači i direktno ugrožavanje ljudskih sudbina i života. Najveći adut tužilaštva u rešavanju slučajeva protiv države stručno se zove zaborav. A najefikasnija metoda konkretno zove se ma pusti ga, zaboravit će taj, odustaće, a i ako ne odustaje, prosto slučaj će zastariti, tako da sve što treba da radimo jeste da se pritajamo i da čekamo da sve to prođe i na taj način da skinemo taj teret sa grbače. Uostalom, postoji ona stara izreka, suđenje protiv države je igra koja traje mnogo duže od 90 minuta, a u kojoj na kraju uvijek pobedi država. Građani za novinare, novinari za institucije, a iščupaše ništa. Tako ukratko izgleda slika i prilika na Kosovu. Zašto je to tako i kada će se stvari promeniti, pogledajte u sledećem prilogu. Një qytetar i Kosovës në shumicën e rasteve vazhdon të pres me muaj e vite, për të marrë një shërbim administrativ në institucionet e vendit, qoftë të nivelit lokal apo qendror. Varësisht llojit, në disa raste, qytetari nuk arrin fare të marrë shërbimin e kërkuar. Një përgjigje prej institucioneve të Kosovës për një kohë të gjatë ka pritur Federata e Sindikatës së Pensionistëve, të cilët kanë kërkuar të dinë sakt numrin e pensionistëve të periudhës para luftës së fundit në Kosovë. Një kërkesë të tillë, përfaqësuesit e kësaj federate kanë bërë në Ministrinë e Punës dhe të Mirëqenies Sociale. Antari i kryesisë Murat Gërbeshi thotë se nga ky dikaster nuk kishin marrë përgjigje në kohën e përcaktuar me ligj. Me që rast, kjo federat ishte detyruar që të ushtroj padi në gjykatë. Ne kërkuam prej Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale ose Qeverisë së Kosovës që të kemi listën e pensionerëve të paraluftës. Ata nuk na dhanë dhe ne u detyruam përmes një avokatit tonë e paraqitëm në gjyq. Gjyqi vendosi në favor tonë dhe ne e morëm disketën me emnat dhe mbiemnat. Atë disket prej saj nxorëm një libër me 88.902 pensionerë. Pavarësisht kritikave ndaj Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale për arsyetimin e saj për të mos dhënë përgjigje në kërkesën e tyre, Gërbeshi ka thënë se institucionet e drejtësisë nuk kishin marrë shumë kohë për trajtimin e kësaj lënde. Ata thëshin no kemi ose kemi është diske, s'muni me nxjerr ato, s'muni me deshifrua ato lloj-lloj arsyetimet. Përveç nivelit qendror, qytetarët përballen shpesh me probleme dhe gjatë nevojës për të marrë shërbime më të thjeshta, edhe në administratat komunale. Qytetarët thonë se për të pajisur me dokumentet e nevojshme do të ishte një procedurë e thjeshtë, po të ekzistonte një komunikim më i mirë nga zyrtarët komunal. Megjithatë, ata kanë thënë se viteve të fundit ka një ndryshim pozitiv të shërbimeve nga administratat komunale, por që mbetet ende shumë hapësirë për përmirësim.
Mëso proshës shumë së vrohë me prit, po pe i 10 numrave, 12 sa kënë dhe 3%. Numrin e merrëllet është ekrani tregon cili numër është. Përpara ka qenë më ndryshe tash kur tash ti jo. Pi kryn, pe pret atë kuponin edhe në rregull. Derë këna prit ma shumë, tash ma shpejt, për shkojnë punë, kryen ma shpejt. Me prit 50 minuta. Avokatët që kanë përfaqësuar palët në disa raste në institucionet e drejtësisë thonë se heshtja administrative cënon të drejtat e qytetarëve. Avokati Artan Qerkini thotë se me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative rregullohet kjo çështje në të mirë të qytetarëve, pasi që sipas tij heshtja e institucionit llogaritet si pranimi i kërkesës së qytetarit. Qerkini është shprehur se në disa raste administratat e institucioneve për shkak të neglizhencës ose pasigurisë së tyre nuk vendosin fare në lidhje me kërkesat e palëve. Ai ka treguar edhe hapat që duhet të merren për të minimizuar këtë problem. Duhet që të disiplinojnë shërbyset civil. Edhe duhet ju tregojnë se ata nuk janë aty në funksion të vetvetes, po janë në funksion të interesave të qytetarëve dhe të kenë pasoja juridike të gjithë ata zyrtar publik të cilët nuk veprojnë brenda afateve të përcaktuara me ligj, sepse në bazë të ligjit në fuqi, edhe nëse një kërkesë e qytetarit është e kundërligjshme e hesht organi administratës shtetërore, konsiderohet se edhe ajo kërkesë është e aprovuar dhe për këtë arsye organet e administratës shtetërore duhet të jenë shumë vigjilente. Gëzim Shala nga Instituti i Kosovës për Drejtësi e sheh shqetësues faktin që një qytetar i cili nuk merr përgjigje nga administrata e ndonjë institucioni, në fakt me të njëjtën zvarritje, sipas tij përballet edhe në sistemin gjyqësor. Ai thotë që ka heshtje për shkak të neglizhencës së ndonjë zyrtari, gjë që sipas tij është keq përdorimi i detyrës zyrtare. Sipas Shalës duhet të merren hapa për të mos mbetur jo funksionale institucionet, duke shtuar se duhet të ketë edhe më tepër llogaridhënie. Nëse në një institucion të caktuar, ko ndoshta një mbingarkesë të çështjeve të cilat trajton, ai institucion në rastin konkret institucionet duhet ta shurtojnë mundësinë për rritjen e resurseve brenda këtij institucioni në mënyrë që të njëjtit të shërbejnë qytetarëve. Mirë po do të duhet pasur parasysh edhe logjika e përgjithshme, që duhet të fuqizohet llogaridhënia, profesionalizmi dhe efikasiteti brenda administratës në mënyrë që çështjet e qytetarëve të zgjidhen në administratë dhe jo që pa nevojshëm të krijohet dëm edhe qytetarëve, mirë po të ngarkohet edhe sistemi gjyqësor përmes padive që ngriten në gjykatë të cilat atakojnë qoftë heshtjen, qoftë ndonjë vendim specifik që ka nxjerrë administrata. Erblin Hoxha nga Lëvizja Fol thotë se qytetarët nuk kanë njohuri që nëse institucioni nuk kthen përgjigje, mund edhe të paraqesin ankesa. Hoxha sheh lehtësim edhe në aspektin e pajisjeve me dokumente të ndryshme për shkak të digitalizimit, ku sipas tij platforma e-Kosova ka lehtësuar shumë këto procedura. Shteti sipas Hoxhës ka bërë pak në këtë drejtim, duke thënë se duhet të ketë më tepër monitorim dhe mbikëqyrje të institucioneve, duke treguar edhe për problemet me të cilat ballafaqohen si organizatë jo qeveritare. Shpeshherë duhet t'i referohemi institucioneve të pavarura siç është Agjencioni për Informim dhe Privatësi për me mujt me bë një shtyrje nështë të proceseve ku ne si organizatë e shoqërisë civile kërkojmë qasin dokumente ndryshme publike. Po gjithashtu nga puna jonë kemi pa që heshtja administrative është jashtëzakonisht e shpërfaqur edhe në mes institucioneve. Pra kur kërkohen sidomos ato fushë veprimtarit që kanë dikasteret ndryshme nga ministritë ndryshme dhe duhet koordinim nga ta, shpeshherë kërkesat e njërës ministria apo njërit institucion tek tjetra të i kalojnë afatit ligjore për kthim të përgjigjes, duke që kjo heshtje administrative shpeshherë është bërë edhe një farë parimi që është edhe në Bashkimin Evropian që thjesht nëse ka heshtje administrative nga institucioni publik, atëherë ajo njihet si një pohim e asaj kërkese. Ndërsa Qëndrim Arifi nga Iniciativa për Progres organizat kjo që monitoron qeverisit lokale në Kosovë, thotë se mungesa informative nga qytetarët shtyn administratat e institucioneve të heshtin dhe të neglizhojnë kërkesat e tyre. Arifi thotë se duhet punuar më tepër në fushata vjedisuese e informuese. Do të kishte me qenë për shembull esenciale që sidomos në këto shabllonat që përdorin komunat për kërkesa të qytetarëve të ekzistojë një klauzulë në këto shabllone që qytetarët, sikurse është këshilla juridike, të ekzistojë një dimension që nëse organi që ju po parashtroni kërkesë, që drejtoria e caktuar ose kushdo që është brenda komunës, nuk nxjerr aktin brenda afatit të caktuar, polës i krijohet e drejta ose ky
a konsiderohet i refuzuar dhe polës i krijohet e drejta që këtë drejtë ta ndjek në organin tjetër e pror, varësisht se kush është. Lidhur me këtë problem, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Mërgim Lushtaku, njëherësh antar i Komisionit për Administratë Publike, ka vlerësuar se duhet një mekanizëm i veçantë i cili mbikëqyr zbatimin e ligjit. Lushtaku shpreh se ka arsye të ndryshme që ndodh heshtja administrative, si neglizhenca, jo profesionalizmi, por edhe çështje teknike. E ka shtuar se ka pasur ngecje në zbatimin e ligjit, andaj kërkon që ekzekutivit të bëjnë mbikëqyrje më të madhe. Forma më e mirë është të krijohet një mekanizëm i veçantë dhe në njëjtën kohë të ketë edhe trajnime të zyrtarëve përgjegjës dhe të dinë pasojat për mos zbatimin e këtij ligjit, sepse kemi plot raste që edhe mes ekzekutivit, edhe legislativit, por edhe gjyqësorit kemi ndoshta një kundërshtim në këtë drejtim, por duhet të shikojnë mënyrën më të mirë të funksionimit të këtij ligjit dhe zbatueshmërisë të këtij ligjit. Kritik ndaj institucioneve dhe ekzekutivit është treguar edhe deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Besnik Tahiri. Ai thotë se politika duhet të ketë kujdes në çdo gjë që lidhet me sundimin e ligjit e drejtësisë, derisa ka parë të nevojshme qartësimin e legjislacionit për këtë çështje. Tahiri ka shtuar se shteti nuk po punon në këtë situatë ku qytetari është viktim. Po kemi një trekënsh, kemi trekënshin e institucioneve që dhanë shërbime pra të qeverisë, pastaj të institucioneve cilat e rregullojnë që kryesisht në kuadër të funksionimit të kuvendit, agjencioneve regulative dhe ekzekutive dhe vetë qytetari. Realisht ky trekënsh është jo funksional. E nga partia në pushtet lëvizja vetëvendosje janë zotuar se do të punojnë më shumë në mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit. Deputeti Fitim Haziri, njëherësh antar i Komisionit për Administratë Publike, thotë se po punojnë në informimin e qytetarëve për të drejtat e tyre. Si dhe shton se po mbajnë kontakte me zyrtar administrativ që kërkesat e qytetarëve të mos mbeten pa përgjigje. Aja çfarë jemi duke bërë edhe si qeveri, por edhe si kuvend, përveç se jemi duke punuar që ligji në fuqi të zbatohet ashtu siç është, gjithashtu jemi duke punuar dhe në harmonizimin e ligjeve. Deri me tash atë që kemi vrejtë janë dikon afër 234 ligje të cilat duhet të harmonizohen me ligjin për procedurat e administratës publike. Jemi në hapa të duhur, valja e parë se do të vjen në kuvend, pastaj e presim edhe valjen e dytë për harmonizimin e këtyre ligjeve, që qytetarët mos të kenë probleme duke mos marrë një përgjigje për një çështje të caktuar. Që heshtja administrative nuk i prek vetëm qytetarët, por edhe të gjithë sektorët e shoqërisë, e dëshmon edhe fakti që dhe mediat përballen me probleme të tilla. Për një gjë të tillë, televizioni është drejtuar me pyetje Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, por as pas një jave, ky dikaster nuk ka kthyer përgjigje. Ndërkaq nga zyra e Bashkimit Evropian në Prishtinë kanë thënë se sipas raportit të Kosovës për vitin 2021, është bërë progres i kufizuar në avancimin e zbatimit të legjislacionit për reformën e administratës publike. Në një përgjigje për televizionin nga kjo zyrë kanë thënë se ka pasur progres në disa fusha, në të tjera ka qenë më sfiduese të arrijen rezultate të prekshme. Aty thuhet se reformat janë sfiduese, por që sipas BE-s vërehet se ka përkushtim politik për përmirësimin e gjendjes, por që deri më tani nuk janë zbatuar rekomandimet kryesore. Kjo është një punë që sapo ka nisur me zell në qeveri dhe që BE-ja po e mbështet me 4 milion euro në kuadër të IPA 2021. Kemi kënaqësinë të vërejmë se që nga viti 2021 ka një monitorim dhe drejtim të mirë të kësaj reforme nga zyra e kryeministrit. Zyra për planifikim strategjik në ZKM aktualisht është duke shqyrtuar programin e qeverisë për zvogëlimin e barrës administrative për ta bërë atë më praktik dhe më të fokusuar, duke adresuar të gjitha fushat në mënyrë holistike. Programi do të përfshijë edhe më shumë masa për digitalizimin. Puna është shumë e lidhur me zbatimin e ligjit për procedurat e përgjithshme administrative. Zyra BE-s ka vlerësuar ligjin për procedurat e përgjithshme administrative. Derisa ka shtuar se për shkak të mungesës të drejtimit dhe koordinimit politik, mbi 200 ligje të veçanta ende nuk janë në përputhje me parimet që parashtron ky ligj. Novinari se žale da im institucije ne daju odgovore, međutim tu problem ne treba tražiti u institucijama već u novinarima. Savremeni novinari sad deluju već malo razmaženo jer žele sve da dobiju na tacni, više ne istražuju, više ne otkrivaju sami neke istine, već samo šalju institucijama mailove. Ko još čita mailove?
Čuli smo ovdje da bi bolja komunikacija između građana i ljudi iz opština, kao i ljudi iz institucija, ubrzala cijeli ovaj proces, što jeste dobra ideja, ali ako to ne bude funkcionisalo, možda treba ići korak dalje. A to bi možda moglo da bude pravljenje kao nekog velikog supermarketa, gdje bi po rafovima bili izloženi svi papiri, sva dokumenta, sve potvrde, dozvole, i da onda građani sami mogu tu da uđu i da pronađu šta im treba, jer na ovim prostorima građani saznaju pre ili kasnije da na kraju moraju često da uzmu stvari u svoje ruke. Čuli smo da na Kosovu građani mogu da podnesu žalbu na institucija ako im ne odgovore, ako previše čekaju na neki odgovor ili da im reše neki problem, ali pitanje je koliko je to svrsishodno, jer onda morate da čekate i da vam reše žalbu i da čekate da vam reše problem. Vlast se menja, a sistem ostaje isti. Zvuči poznato, zar ne? U Crnoj Gori, bez obzira na sva predizborna obećanja, problemi građana izgleda ostaju isti. Zakoni postoje, ali da li se oni i primenjuju? Pogledajte u narednim minutima. Miloš Ivanović jedan je od mnogobrojnih građana Crne Gore koji trpi agoniju jer mu neki organ uprave, službenik ili služba nije su odgovorili na zahtjev, postupili po rješenju, izdali dokument. Jedan od onih koji, da bi ostvario svoje pravo, mora da ima strpljenja za bezbroj šaltera, posjeta institucijama, ali i ćutanje administracije. Ekspropriacija njegove đedovine za potrebe izgradnje dijela saobraćajnice koja se nadovezuje na autoput Bar-Boljare okončana je, ali ne i kompletna isplata vlasniku zemljišta. Naime, onaj dio koji je zahvatao trasu puta koja je već urađena, ona je plaćena. Znači, u interesu je nekom bilo da to odradi, ali sve ono što je ostalo, a ostalo ga je dosta, nekih 1670 metara kvadratnih zemljišta, meni su ponuđene cijene na koje ja nisam pristao. I to ne samo da je cijena manja, malo nešto, nego više od 50%. Naime, ja sam pokušao na razne načine, tim što sam dostavio dokumenta bivšem ministru Nurkoviću, da ispravi stvari koje je komisija uradila. On nije bio zainteresovan, znači sve je ostalo na tome kako je komisija rekla, a predsjednik te komisije je bio Dragan Kovačević. Ujedno i tada načelnik direkcije za imovinu, odnosno katastra Crne Gore. Naravno, ja nisam pristao na to i nastavio sam dalje sa svojom borbom. Predao sam sudu, prva sudija se oglasila nadležnom. Došli smo do toga da odredimo samo cijenu, vještaci da odrede cijenu. A onda je uslijedila korona i nadležni organi su ograničili svoj rad. Jednostavno, organi nisu radili, sud nije radio. Nakon toga, sudija koja se oglasila nadležnom je u međuvremenu otišla u penziju. Njen, taj predmet koji je bio kod nje, je predat drugoj sudiji, koja se godinu dana nakon toga oglasila nenadležno. Ja nisam po dogovoru sa advokatom uložio protest na to, odnosno nisam se žalio, upravo smatrajući da će kroz načine, odnosno izmjene i dopune zakona od 2018. godine, ponovo ista služba, a to je direkcija za imovinu, odnosno katastar, sa svojom komisijom ponovo razmatrati moj slučaj, što se do danas nije desilo. Predmet, kad se sudija oglasila nenadležnom, predat je bio direkciji za saobraćaj, njihovom direktoru. Ja sam to tek kasnije uočio, jer sam pitao se zašto ne rade svoj posao i tražeći gdje je zastao dokument, došao sam do toga da je još u februaru prošle godine zaštitnik imovinskih prava države Crne Gore dostavio dokument direkciji za saobraćaj, direktoru, i niko ništa. I od kraja oktobra 2001. godine do današnjeg dana to nije razmatrano.
Mreža za afirmaciju nevladinog sektora MANS, čija je vizija država koja služi javnom interesu, godinama se bori protiv ćutanja administracije. Iz ove nevladine organizacije zapažaju da promjena vlasti u Crnoj Gori nije donijela i promjenu prakse da su institucije zatvorene za građane. Mi smo imali zajedno sa građanima očekivanja da će se ta praksa promijeniti i da će za ovih 1,5 dana od promjene vlasti institucije postati značajno otvorenije za građane. Međutim, rekao bih da su doskorašnji opozicioni, a sada vladajući prvaci, objeručke prihvatili praksu DPS-a i nastavili sa političkim zapošljavanjem i sa ojačavanjem sopstvenih glasačkih i partijskih baza, čime su institucije ne samo da su ostale zatvorene za građane, nego bih rekao da je ta praksa čak i gora. Tako da mislim da se nije desila značajnija promjena, desilo se nešto sasvim suprotno. Sa druge strane, nažalost, nije došlo do podizanja kvaliteta usluge i servisa za građane, čemu institucije prvenstveno služe, već je došlo čak do pada. Institucije, nažalost, ostaju u službi sopstvenih struktura i dalje funkcionišu po principu završit ćemo. Znate da je tako funkcionisalo godinama i dalje se njeguje jedna opšta kultura nerada umjesto kulture rada. Grdinić smatra da bi institucije uporno trebalo podsjećati na činjenicu da služe građanima i da ih građani plaćaju, te da je individualizacija odgovornosti onog ko koči postupak neophodna. Mi imamo paradoksalne slučajeve gdje ljudi ne mogu mjesecima ili čak godinama da dođu do određenog papira, a kada mi pošaljemo zahtjev za slobodan pristup informacijama, dobijemo taj odgovor u zakonski propisanom roku. Sa druge strane, jedan od prioriteta nove vlade morao je da bude taj antikorupcijski zakon, zakon o slobodnom pristupu informacijama, čiju smo unaprijeđenu verziju mi predložili u decembru 2020. godine. Nažalost, taj zakon je nekako bio kolateralna šteta političke krize 2021. godine, koja je kompletno prošla u tom ambijentu, pa je tako tek krajem prošle godine zakon usvojen na vladi, a tek treba da bude usvojen u Skupštini. Kada su u pitanju konkretne institucije koje prednjače u nepoštovanju zakona o slobodnom pristupu informacijama, moram reći da je to Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta, da se također Ministarstvo zdravlja ne može pretjerano pohvaliti transparentnošću. Imali smo dugogodišnji problem sa generalnim sekretarijatom vlade Crne Gore, koji ipak u posljednje vrijeme se malo otvara prema građanima i počeo je da daje određene podatke. MANS je u toku prošle godine podnio preko 4000 zahtjeva za slobodan pristup informacijama i 1800 žalbi zbog ćutanja administracije, te uložio preko 800 tužbi. Paralelno smo razvili aplikaciju Pitajte institucije koja omogućava građanima i novinarima i svim drugim zainteresovanim akterima da koriste, da eksploatišu svoje pravo na slobodan pristup informacijama. Način da se i građani uključe i mediji i novinari jeste da svi šaljemo zahtjeve za slobodan pristup informacijama, da se radi na takozvanoj masovnosti, jer što više ljudi koristi taj alat, više će informacija postati javno dostupno i institucije će se, tako reći, disciplinovati da objavljuju proaktivno što veći broj informacija. Iz Ministarstva javne uprave, digitalnog društva i medija poručuju da će nova strategija reforme javne uprave unaprijediti komunikaciju između građana i institucija. Mi smo se odlučili za jedan potpuno inkluzivan proces koji je zapravo podrazumijevalo da smo od samog početka kreiranja tog dokumenta uključili veliki broj zainteresovanih građana, studenata, akademske zajednice u fokus grupama, gdje smo u razgovoru sa njima dobili podatke šta je to što oni očekuju od javnih institucija od rada. Tako da smo na tim fokus grupama dobili podatke da je većina građana nezadovoljno time da ne može na jednom mjestu da dobije potpunu informaciju, da su sajtovi često nisu unificirani, da kada podnesu zahtjev za slobodan pristup informacijama trebaju nekoliko puta da pozove instituciju da bi dobio određeni podatak, da jednostavno su te informacije koje dobiju selektivne i da i Google pretraživač i dalje ostaje glavni izvor informacije koju hoćete da dobijete. Istraživanja rađena za Zapadni Balkan pokazala su da postoje brojni izazovi kada je u pitanju transparentan rad institucija i da se povećava broj slučajeva ćutanja administracije. Pa je, osim usvajanja strategije, utvrđen i predlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o slobodnom pristupu informacijama.
Novine toga zakona su u značajnoj mjeri unapređuju tu oblast. Prije svega proširuje se opseg informacija koje su organi dužni da javno objavljuju. Također može se zahtjev za pristup informacijama podnijeti u bilo kojoj formi. Jača se uloga i značaj Agencije za slobodan pristup informacijama. Ministarstvo javne uprave puno pažnje i fokus daje na aktivnostima koji se odnose na unapređenje portala otvorenih podataka. Mislim da je to jako važna aktivnost da se objavljuju proaktivno podaci u otvorenom formatu i u mašinski čitljivom formatu koji će se moći koristiti za neke istraživanje i za dalju upotrebu. Važno mi je da ukažem da je istovremeno sa utvrđivanjem predloga zakona o slobodnom pristupu informacijama donijeti cijeli set mjera, odnosno akcioni plan za njegovu efikasniju primjenu. To prije svega podrazumijeva i samu digitalizaciju i mapiranje procesa rada unutar institucija. I pored činjenice da naš zakon kvalifikuje ćutanje administracije kao oblik nezakonitosti, građani često ne znaju koja su njihova prava u slučaju da određeni odgovor, rješenje ili informaciju ne dobiju u zakonski propisanom roku. Imate pravo da podnesete žalbu zbog ćutanja administracije, koju će drugostepeni organ uvijek uvažiti ukoliko nema opravdanih razloga i naložit će prvostepenom organu da u jednom optimalnom roku, koji je obično rok od 15 dana, donese rješenje i da odluči u toj upravnoj stvari. Kažem, sve zavisi kakva je priroda same upravne stvari. Da li se ona može objektivno riješiti u kratkom roku. Naš je ključni nedostatak što ako državni službenik nije neku stvar riješio u predviđenom roku, on ne postoji sankcija za njega. Trebalo bi na neki način ipak disciplinska minimum da bude sankcija u okviru samog organa upravljanja. Naravno da to ne bude proizvoljno, nego da se zaista objektivno procijeni da li se to moglo odlučiti ili tako ne. Jer, kaže, ima veliki broj slučajeva kad zaista se u tom roku od 30 dana koji zakon daje ne može upravna stvar riješiti. Naš sagovornik sa početka priče kaže da neće odustati od pravne borbe, pa makar morao do Strasbura. Evropski sud za ljudska prava u tom gradu redovno ukazuje na niz propusta i posljedica koje proizvode neefikasni upravni postupci, te štetu koja se na taj način nanosi građanima i državnom budžetu. Ja nisam imao namjeru da prodajem svoju zemlju, ali zbog zakona koji su to odredili, ja sam bio jednostavno doveden pred svršen čin. Ljudi koji se bave tim, koji su u ime države Crne Gore, se ponašaju nekorektno. Znači, osjećam se kao građanin ne drugog, nego trećeg reda. Ja ne radim, moja supruga ne radi, mi od nečega moramo da živimo. Prema tome, ja moram da se borim. Ako na kraju krajeva institucije Crne Gore ne budu o ovome odlučile bilo kako, ja sam prinuđen da idem na sud u Strasburu. Podređeni položaj građana koji trpe zbog neefikasnog rada javne uprave u modernim pravnim sistemima je nedopustiv. Dok birokratija ne počne da radi po principu ovdje smo zbog građana, a ne građani zbog nas, nepovjerenje građana u institucije će samo rasti. A kad nema povjerenja, korupcija kolo vodi. Lepo je vidjeti da je država omogućila slobodan pristup informacijama koji podrazumeva princip možete pristupiti informacijama, ali samo iz naše ruke. Vidi informaciju, ili vidiš, ne vidiš, pa ništa, onda sljedeći put više sreće. Vidjeli smo da se u Crnoj Gori promenila vlast, ali nije se mnogo toga promenilo kad je u pitanju otvorenost institucija prema građanima i njihovim problemima. Kao da postoje razne stranke koje imaju različite programe, različite ideologije, ali sve su oni izgleda iste u tome da treba ignorisati građane i njihove probleme. A što se transparentnosti rada institucija tiče, izgleda da su državni organi to shvatili bukvalno, odnosno da teže tome da postanu toliko transparentni i providni da praktično na kraju ne postoje, a ne možeš tužiti ono što ne postoji. Tako da bih rekao da je problem u građanima koji traže pravdu tamo da je ona previše transparentna, odnosno praktično da ne postoji. Meni je ovdje zanimljivo kako kažu da je jedan od problema taj što državni službenici nemaju sankcije ako posao ne urade na vreme i da bi to trebalo promijeniti. To je dobra ideja, ali ko bi onda želeo da bude državni službenik? Koja bi bila motivacija? Šta je sljedeće? Ne smiju da igraju pasivnost na poslu, ne smiju da zapošljavaju rodbinu.
Kada administrativni sistem zakaže, ne preostaje nam ništa drugo nego da se borimo dok ne rešimo baš svaku sitnicu i problem. I dok su nas učili da superheroji postoje samo na filmovima, možda je vreme da naučimo da superheroji žive među nama. Konkretno, da jedna superherojka živi u jednoj maloj uličici u Nišu. Da nije bilo uporne Milice Stanisavljević, Lovćenska ulica u Nišu možda bi i dalje bila neasfaltirana, bez ležećeg policajca i u mraku. Iako ne dolazi lako do onog što traži, na ćutanje nadležnih odgovara novim pozivom. Ja sam uvek uporna kad su u pitanju takve stvari kao što je bilo i da se asfaltira ulica. Tu da ne kažem krv sam propljuvala i kod predsjednika opštine Pantelejske i kod direktora Lovića u direkciji, on je bio direktor. To se išlo, morala sam da slikala sam ulicu, rupe, travu. Jedva je to nekako došlo do njih. I bez obzira što je jedna od najstarijih u komšiluku, svi čekaju na nju kada nadležni ćute, jer znaju da ona ne pristaje na tišinu. Nakon što je danima umesto nove sjelice na stubu rasvete Milica dobijala samo obećanja, pozvala je novinare koji su snimili emisiju u mraku i nakon toga stiglo je i svetlo. Odmah kažu preneće dalje i doći će ljudi. To je bilo jedan dan, drugi dan, treći, četvrti. Niko se nije oglašao, pa sam jednom tražili nekog šefa i on je rekao. Međutim, nije to bilo u pitanju, ja kažem, nije u pitanju naša ulica samo, da ja kažem za kod nas jedna silica ili dve. Bio je maltene ceo kraj. I mi smo bili tu u mraku, a ovde je strašno uveče da se ide. Deca idu u školu, vraćaju se, tu se prolazi. Odgovori nadležnih uvek su bili isti. Sad će, sutra će. Tako, ništa. Ne može prvo da se dođe do nekog rukovodioca. Osoba koja je radila na tome, čak jednu nedelju dana ona nije bila tu, nego se javi portir, kao on će da prenese. Ništa, eto tako i mi samo čekamo. To bez 10 puta nije bilo. Koliko je to trajalo? Pa to je trajalo možda jedno 10 dana. Pa jedva sam došla do tog nekog nazovi rukovodioca i on je obećao da će da bude. Međutim, oni ili nisu bili dobro organizovani, ali smo mi dugo bili u mraku tu. I šta vam oni kažu kad vi kažete ulicu u mraku? Pa ništa ne kažu. Doći će. Radi se na tome, doći će. Mislim, mogu ja i da odem tamo, ali nije moje da ja idem da ih jurim tamo. Pitanje da li bi taj i bio tu i da li bi me neko i pustio kod nekog rukovodioca. Rekli bi nije tu. Ja sam čak zvala i dole za jednu sjelicu koja je na ćošku. Jer isto kad ne iđemo tuda, tamo su rupe, mislim, noge da polomimo ili nisu asfaltirali taj deo, niti zapušili rupe. I to je bilo danas, sutra, doći će. Dok na kraju, ne znam, posle kog zvanja su došli da stave i tamo. Ne dolaze teško do informacije samo građani. Novinari medija koje vlast u Srbiji karakteriše kao protivničke, od državnika teško dobijaju sagovornike, a informacije najčešće od izvora nezvaničnim putem. Ono što je međutim problem jeste da u poslednjih nekoliko godina institucije su sve zatvorenije u svojoj komunikaciji sa novinarima i to je nešto što građani mogu i sami da vide. Dakle, u slučajima u kojima tužilaštvo ili sud treba da obaveste građane, javnost šta su uradili, umesto njih to radi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Kada mi tražimo neke podatke, informacije o određenim slučajevima koji su, na primer, problematični na neki način za vlast, za ljude u vlasti, znamo da najčešće nećemo dobiti te informacije ili ćemo dobiti nekakve nepotpune ili polovične podatke. U isto vrijeme mi smo svedoci da prorežimski tabloidi i prorežimski mediji ekspresno objavljuju informacije iz određenih slučajeva o kojima vlast želi da građani čitaju i saznaju.
U takvoj situaciji kada su institucije zatvorene i kada je do zvaničnih informacija teško doći, mi kao novinari moramo da se oslanjamo mnogo više na te nezvanične, odnosno naše izvore, koji mogu biti i ljudi iz tih institucija ili izvan njih, a od kojih možemo koji žele da podele u stvari sa novinarima te važne informacije. Da su nadležni u obavezi da odgovaraju građanima i medijima, podsjećaju i iz Odbora za ljudska prava. Prosto iz našeg posla, iz našeg svakodnevnog rada i naše komunikacije sa organima javne uprave, sa institucijama lokalne samouprave, a i na osnovu zahteva i upita građana da im upravo pokažemo put kako da dobiju odgovor. Nažalost, imamo sve više potvrda da kako vreme prolazi, umesto da organi javne uprave budu otvoreniji i dostupniji, oni se sve više zatvaraju. Ja sam stekao utisak da prosto kad se nikakva sankcija ne snosi za ignorisanje sasvim opravdanog zahteva, da li organizacija, da li građana, za nekom informacijom, za nekom odlukom, se ne dese nikakve sankcije prilikom ignorisanja tog zahteva, da to polako postaje i praksa. Mi nemamo javno dostupne informacije da je neki službenik lokalne samouprave snosio bilo kakvu sankciju za svoj nemar, za svoju nameru neku, namerno nepostupanje ili nemar ili neznanje. Mi zaista nemamo takve informacije javno dostupne i mislim da se to ne dešava. To su ljudi koji se bave profesionalno javnim interesom, našim interesom, kojima građani plaćaju da se bave javnim interesom u njihovo ime i oni su zaista dužni da budu otvoreni i da građanima daju sve informacije koje se tiču njihovog rada, a posebno odluka koje donose u njihovo ime. U slučaju da vi to ne uradite kao lokalna vlast, lokalni službenik ili bilo koji organ javne uprave, onda nije, i svedoci smo da se to dešava u našoj državi, onda nije za čuđenje kad se građani pojave i organizuju ispred vaše kancelarije, ispred vaše institucije. Jednostavno, vi ste dužni da pružite te informacije. Jedini zaključak koji možemo na kraju da iznesemo je zapravo da taj uticaj koji vlast i vladajuća stranka ima nad gotovo svim institucijama u ovoj zemlji, se ogleda zapravo i u toj zatvorenosti tih institucija za novinare. Postoje pravni mehanizmi za pravnu satisfakciju kad je ćutanje uprave u pitanju, ali ja opet moram da se vratim na početak. Ono što je poražavajuće u ovom trenutku za naše društvo, da se nekako uprkos procesu daljeg demokratizacije i izgradnje institucija sistema, nažalost ide 2 koraka unazad, da su sve one zatvorenije. I mogu tako ostati zatvorene dok ne dođe ili ne pozove neko poput Milice Stanisavljević, koja takvo ponašanje ne toleriše i ne dozvoljava. Ali eto, treba neko da se nađe da to potera. Ali ljudi su već digli ruke od svega toga. Vama entuzijazam ne nedostaje kad vam nešto ne odgovara? Mislim, nekako se nađe da uvek neko, mislim, gde god da se ode, vi imate, to se kaže, ne idete na rutav nos, da vam neko nešto, izađite napolje, sačekajte i to, da morate da se raspravite. A uglavnom, recimo, po zdravstvenim ustanovama, vi na vrata kod sestre, tako, da pitate gde da idete sa tim uputom. One odmah kažu, izađite napolje. Ne sačekuju da vi kažete, nego kaže izađete napolje, sačekajte i vi izađete i čekate pred ta vrata. Kad vas pusti da uđete, onda ona pogleda, a nije za ovde, nego za tamo. A vi ste već odstajali, tu izgubili vreme. Ja zovem i kad ne dođe iz Medijane, nama se utorkom iznosi đubre. Ako ne dođu, ja sutra ujutro odmah zovem. Ja, pokvario nam se kamion. Pa čekajte, rekao, za mjesec dana 2 puta vam se kvari kamion. Kako druge ne pomerite, nego nas pomerite da ne bude utorak, nego sredu. A mi isnesemo đubre napolje. Da ćute i ne sarađuju, nadležni su pokazali i tokom emitovanja drugog Robin Hood serijala. Iz ministarstava nisu odgovarali na naša pitanja.
jedina stvar koja može da izvuče Srbiju iz ovakve situacije sa administracijom u kakvoj smo sada jesu upravo građanke poput gospođe Milice koje se ne libe da zovu i da smaraju i da opet zovu koga treba sve dok se problem ne reši. I kada treba da rešite neki problem u Srbiji, imate dve opcije. Prva opcija je da rukovodioci neće biti tu ili neće biti dostupni, verovatno su negde zauzeti nerešavanjem nekih drugih problema. A druga opcija je da dođete do njih, ali u tom slučaju će vam reći čućemo se od ponedeljka, zvaćemo mi vas. Nemojte da nazovete, nemojte da nam pišete, nemojte da dolazite, zvaćemo mi vas. U stvari sad kad razmislim, smislio sam, dajte gospođi Milici telefon od predsjednika, pa neka zove njega i neka ga smara i neka ga konstantno zove sve dok ne reši sve probleme. Ili još bolje, gospođu Milicu za predsjednika. U bakama je naša budućnost. Gospođa Milica kaže da kad te neko blokira i kad ne možeš da rešiš neki problem, to se kaže naišao na rutav nos. Sudeći po problemima sa kojima smo se svi mi bar jednom susreli u životu i na činjenicu da čak kad nešto rešimo, mi se pozitivno iznenadimo, možemo da kažemo da je Srbija jedna zemlja rutavih noseva. Akcioni planovi, predlozi, strategije. Mnogo priče, malo akcije. I dok neki ljudi čekaju više od 3 godine na pravdu i sudova poručuju, mnogo posla ne postižemo. Ovo je priča koja nam dolazi iz Bosne i Hercegovine. Radeći u administraciji, Mira Jukić iz Posušja tokom višegodišnjeg sudskog postupka postala je žrtva iste. Dokazujući nevinost, zapela je između nadležnih sudova. Između ove dvije zgrade, općinskog i županijskog suda. Trebalo je mi 3 godine da dokažem svoju nevinost. Da županijski sud nakon 3 godine donese oslobađajuću presudu moju korist. Na pravdu i oslobađajuću presudu dugo je čekala, a cijenu plaća i sad. Izgubila je vrijeme, ugled i radno mjesto. Koštalo me 4 godine suspenzije sa radnog mjesta. Koštalo me zdravlja. Nikada nisam išla liječniku. Poslije toga, kad je to završilo, tek sam tada došla liječniku, dobila sam i dijabetes i povišeni krvni tlak. A što se tiče ugleda, to mi više niko ne može dobiti. Sad sam na radnom mjestu šefa odsjeka civilne zaštite općine Posušje. A trebala sam se vratiti na svoje radno mjesto, na mjesto višeg stručnog suradnika za imovinsko-pravne poslove općine Posušje, tako piše. Sve je počelo izdavanjem rješenja o pravu vlasništva stanarima zgrade u kojoj živi i njena sestra. Nakon toga komšije vlasnika podnose krivičnu prijavu protiv Mire Jukić. Iako su predmetno zemljište nezakonito koristili kao pristupni put, suočava se sa optužnicom protiv zloupotrebe položaja i ovlasti. Donošenjem presude stanari su riješili problem, a za Miru tada je tek započela višegodišnja pravna bitka. Ako imate neiskusne tužitelje, oni će se olako upustiti u procesu, ne pa šta bude. Međutim, ja sam svjedok bezbroj osobnih i obiteljskih trauma obitelji koje su bile izložene, evo kao i gospođa Mira Jukić, kaznenom progonu. Dakle, sve to treba proći. Dakle, sve to bitno utječe na život jedne osobe ili život jedne obitelji. Zato je prevažno pitanje tko su tužitelji. Ja sam pitala svog odvjetniče za koliko bi to moglo završiti. Kaže on pa za 6 mjeseci. Kad sam ja vidjela kako se to produžilo, ja sam tada zapitala, pa za mila Boga, šta će oni ljudi koji nisu stručni, koji ne mogu platiti odvjetnika, kako će on doći do svojih prava? Nikako. Administracija u našoj državi, odnosno našoj federaciji, je jako loša. Ovo je samo jedan od primjera neefikasnosti pravosuđa, čiju cijenu plaćaju građani. Iako je njegova reforma jedan od uslova na putu ka Evropskoj uniji, zabrinjava ocjena iz Brisela da smo u ovoj oblasti postigli ograničen napredak. Jedna od preporuka Sigme jeste da Visoki sudski tužilački savjet u saradnji sa nadležnim entitetskim
tijelima izradi i napravi akcioni plan za smanjenje zaostalih upravnih predmeta u cijeloj zemlji. Dakle, to je obaveza i posao koji treba da uradi Visoki sudski tužilački savjet. Bosna i Hercegovina nema u odnosu na ostale zemlje regiona odgovarajući napredak i jači iskorak ka ispunjavanju svih ovih zahtjeva koje postavlja Evropska unija. Nakon što iscrpe sve pravne lijekove i izgube povjerenje u pravosuđe, oštećenim jedinu nadu ulijeva Evropski sud za ljudska prava. Do sada je bilo 11 presuda koje su BiH koštale 43.000 eura. Činjenica je da Evropski sud u tim slučajevima utvrđuje povredu pristupa sudu, znači člana 6 Evropske konvencije, i dosuđuje oštećenim stranama određene iznose i gle čuda da vlasti imaju pare da plate kompenzacije građanima, istovremeno ne koriste ta sredstva da preveniraju zbog čega dolazi do povrede prava na pravično suđenje. Ja hoću da vjerujem da sadašnja garnitura Visokog sudskog tužilačkog vijeća treba da bude rješavanje pitanja zaostatka u sudovima, jer svaki novi predmet koji dođe u te sudove, on uvijek odmah na početku pada u docnju procesuiranju. Prema podacima Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, broj nerješenih nekomunalnih predmeta prošle godine bio je oko 307.000. Iz ove institucije apeluju na vlast da pristupe neophodnim zakonodavnim izmjenama, bez kojih nema ni reformskog napretka pravosuđa. Od 2010. godine do danas sudovi su za 40% smanjili broj neriješenih nekomunalnih predmeta kojih je 2010. godine bilo 504.900. Pozitivan trend u smanjenju neriješenih predmeta postojao je sve do momenta pojave pandemije uzrokovane virusom COVID-19. Pored redovne izrade planova rješavanja predmeta u sudovima, VSTV BiH je 2017. godine usvojio i objavio akcioni plan za ubrzanje sudskih postupaka koji je imao za cilj da se u što većoj mjeri spriječi povreda prava na suđenju u razumnom roku. Na poražavajuće velik broj neriješenih sudskih predmeta i kršenje prava na suđenje u razumnom roku upozorava i Evropska komisija. Ako imate kašnjenje u ostvarivanju pravde, to je uskraćena pravda. To se vidi na dužini sudskih postupaka koji u Bosni i Hercegovini iznimno dugo traju. Imate preko 2 miliona sudskih predmeta i sporova koji su na čekanju. Sudski postupak u Bosni i Hercegovini traje preko 420 dana u prosjeku i naravno da to neminovno utiče na ostvarivanje prava građana. Dobra stvar je da ništa od toga nisu nerješive stvari. Evropska unija ima dobre i pozitivne prakse koje to rješavaju. Stvari se moraju rješavati, po mom mišljenju, i u prvom i drugom stupnju u krajnjem roku od godine dana. Sve što ide u drugu godinu, a pogotovo u treću, ljudi su oštećeni, ljudi su obespravljeni. Sudovi su pretrpani, stručnog kadra nedostaje. U jednom od najvećih u državi krajem prošle godine bilo je više od 1.133.000 neriješenih predmeta. Od toga je čak 95% bilo komunalnih. Ako je u januaru podneseno 27.000 prijedloga, kad to podijelimo sa normom koliko je potrebno uposlenika, znači potrebno je 8 samo stručnih saradnika da samo priliv za 1 mjesec rješavaju godinu dana. Ako imamo komunalnih predmeta na Grbavici, 950.000, pa zamislite koliko uposlenika treba da riješe te predmete. Mi u svom godišnjem izvještaju ukazujemo da najveći broj obraćanja se odnosi na Općinski kantonalni sud u Sarajevu, Općinski kantonalni sud u Livnu, što je dovoljan indikator da se pojačaju ljudski resursi u ovim sudovima kako ne bi bio zaostatak u postupanju. Neophodne su i hitne izmjene zakona o izvršnom postupku da bi naplata duga za komunalne usluge bila efikasnija. I ne samo to, osim prijema novih sudija, potrebna je i radna disciplina uposlenih, koji se radije odlučuju na plaćeno bolovanje, nego na raščišćavanje nagomilanih predmeta. Tokom prošle godine je bilo odsutno po osnovu bolovanja. Uposlenici su bili odsutni 2.828 dana su bile odsutne sudije i stručni saradnici. Znači, nosioci pravosudne funkcije tokom 2021. godine nisu radili 2.828 dana. A uposlenici po osnovu bolovanja
nisu radili 11.827 dana. Ne samo po osnovu bolovanja, nama nedostaju uposlenika koji se blagovremeno ne biraju. Trenutno nam nedostaje 8 sudija i nedostaje nam oko 11 uposlenika. Postoji jedna neozbiljnost sudova u Bosni i Hercegovini u odnosu na sudove na zapadu u smislu da zaista razvlače predmete. Znači, u pravilu se jedanput sedmično održavaju ročišta, nekada zbog bolesti, godišnjih odmora i tako dalje, ročišta u pojedinom predmetu ne budu održana po mjeseci više dana, tako da je neophodno zaista uskladiti to sudsko postupanje sa načinom na koji se to radi na zapadu. Ured disciplinskog tužioca i VSTV bi trebalo preduzimati mjere protiv ne samo onih sudija koji kasne, znači koji ovako odugovlače predmete, već i protiv rukovodioca sudova koji dozvoljavaju takvo stanje na svojim sudovima. Glomazan i spor administrativni aparat osim pravosuđa koči i privredu. Dok se završi procedura registracije preduzeća u BiH, strani investitori na drugom mjestu već ostvaruju prihode. Kapital je plašljiv, a naše poslovno okruženje rizično. Ovdje je problem sad uređenja dodatnih procesa gdje bi se uredila komunikacija između organa unutar federacije, da one komuniciraju po službenoj dužnosti, da ne ide stranka na lice mjesta i iz određene takse ne vadi određene potvrde koje bi bile pretpostavka da se može subjekt registrovati. Tako da su ideje da se to centralizuje u jednoj instituciji i na jednom mjestu. Kapital danas nema granica i kapital ide tamo gdje se osjeća sigurno, tamo gdje se osjeća na neki način predvidivo, iako u današnjem kontekstu zaista jako je teško bilo gdje u svijetu smatrati da je nešto zaista predvidivo. Međutim, mi sa naše strane u Bosni i Hercegovini trebamo uraditi sve kako bi svima i domaćim i stranim investitorima olakšali otvaranje firmi, olakšali registraciju i da ukinemo što više u sve većoj mjeri administrativne barijere i prepreke. Bez političke podrške reforma javne uprave ostaće na čekanju, kao i naš put ka evropskim integracijama za koji se BiH vlasti bar deklarativno zalažu. Koliko su tu obavezu ozbiljno shvatile, najbolje pokazuje podatak da još nije uspostavljeno tijelo koje bi upravljalo reformskim procesima na svim nivoima vlasti. Zato će nas, osim vremena, taj proces koštati i masovnog odlaska BiH stanovništva koje odavno nema strpljenja čekati neophodne promjene. Ova priča sa početka me podsjeća na neku mešavinu Kafke i Godoa. Otprilike jer ova žena M ne zna zašto joj se sve ovo dešava, M ne zna koliko će dugo da traje. Samo što je još strašnije jer nije fikcija, nego se stvarno dešava ovoj ženi. Pa kad smo već na tragu ovih drama, predsjednica Opštinskog suda u Sarajevu sve vreme podcrtava da je problem u manjku zaposlenih i da nema dovoljno ljudi da bi procesuirali sve ove predmete i jedini zaključak koji iz ovoga možemo izvući jeste da apelujemo na ljude da ne podnose tolike tužbe i da sačekaju da se ovi ljudi malo konsoliduju. I to ako mogu baš konkretno da budem, da ove komunalne predmete smanje. Da, čuli smo u jednom trenutku neverovatan podatak koliko u ovom trenutku ima slučajeva koji su u toku i koji se već godinama odugovlače. Ja mislim ako ovako nastave uskoro će biti više slučajeva sudskih u Bosni nego što ima građana u Bosni. I isto tako čini mi se da je veliki problem zato što sudski činovnici polako verovatno odlaze iz zemlje, što se kaže sve najbolje sudije odoše za Nemačku. Država je često umela da kazni svoje građane, odnosno da ih udari po džepu kako bi ih naučila nekim pravilima. I čini mi se da upravo u ovome naziremo i neko moguće rešenje, da građani što više treba da idu ka Evropskom sudu za ljudska prava kako bi država plaćala milione odštete i na taj način u momentu, nadam se, naučila da njeno sudstvo mora da bude efikasno i funkcionalno. Hiljade i hiljade zahtjeva, blokirani procesi, istrage i često životi. Sve to donosi ćutanje administracije, specifičan procesno-pravni institut, čije nas neblagovremenosti šalju u špajz zajednice evropskih naroda, odakle se često oni isti koji od ćutanja prave sistemsku mantru znaju oglasiti da nam trebaju reforme. Možda se i dese. Nekad. Gledali ste još jedan regionalni Robin Hood. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili preuzmite aplikaciju e-Robin sa dostupnih platforme.